وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل نقطة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Većinu ljudi kada bismo danas upitali o njihovom stanju, odnosno kada bismo ih upitali zbog čega su oni stvoreni i zbog čega se nalaze na ovoj zemlji, izrazita većina ljudi ne bi dala adekvatan odgovor, pa čak i među ljudima koji Allahu na seždu padaju i koji su mu pokorni, ne bi znali dati precizan odgovor, iako možda u dnu duše negdje znači osjete šta je bit njihovog stvaranja. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ljude i džine ne stvorih nego da mi ibadet čine. Pa je čovjek znači stvoren da bi Allahu ibadet činio i stvoren je da bi mu pokoran bio i da bi njegovo robovanje na zemlji uspostavio, a sve mimo toga je usputno znači i nešto što koristi znači čovjeku u njegovoj pokornosti gospodara azzawajal. Pa čovjek kada nađe posao, kada se zaposli, a znači time će omogućiti sebi i svojoj porodici da mogu biti pokorni Allahu. Kada čovjek se oženi, isto tako čuva sebe od nepokornosti. Kada sebi čovjek napravi kuću, znači da mu ne kisne, da može na miru gospodara obožavati i slično tome. Pa je sve što je na zemlji podčinjeno čovjeku da bi znači uspostavio robovanje gospodaru azzawajal. A osnovni plod robovanja gospodaru jeste bogobojaznost. Znači da čovjek dođe do stepena bogobojaznosti, da bude bogobojazan, to je znači primarni plod njegovog robovanja. Došlo je u hadisu koji ima dobar lanac prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Iza arada Allahu bi abdin khayran ja'ala ghinahu fi nafsihi wa ja'ala taqwahu fi qalbihi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada uzvišeni Allah hoće čovjeku dobro, on mu učini bogatstvo u njegovoj duši i učini bogobojaznost u njegovom srcu. Pa je bogobojaznost znači ključ koji je znači otvara znači vrata Allahovog zadovoljstva i njegove milosti. I došlo je u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao: inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wa innama yanzuru ila kulubikum. Allah ne gleda u vaša tijela, već gleda u vaša srca. Dakle, kod uzvišenog Allaha nije bitno da li je čovjek visok toliko ili toliko, da li je boje takve ili takve. Bitno mu je, znači, bogobojaznost koja je u čovjekovom srcu i plodovi te bogobojaznosti koji nužno, znači, isplivaju jeli, na čovjekovim udovima, znači, pokažu se u njegovim djelima, u njegovoj jeli, praksi. Pa je bogobojaznost, znači, osnovni plod čovjekove pokornosti gospodaru tebarake ve teala. Kada je u pitanju bogobojaznost, čovjek treba biti bogobojazan u pogledu samoga sebe. Došlo je u hadisu Adija ibn Hatima kod Buhari i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ittakullah walau bi shiqqi tamra faman lam yajid fa bi kalimatin tayyibah. Kaže: bojte se Allaha taman sa pola datule. Ako nema, bar sa lijepom riječu. Znači, bojite se, čuvajte se vatre sa par sa pola datule. Napravite između sebe i vatre pregradu koja će vas štititi, znači, bar sa pola datule. Ako ne nađe, znači, to nešto materijalno, opipljivo da da kao sedaku, neka bar da lijepu riječ,
to će mu znači biti sedaka, jer je lijepa riječ kako je došlo od Isu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je to, jel tako, sedaka. I treba čovjek biti bogobojazan kada je u pitanju njegova supruga. Došlo je u hadisu Džabira, koga bilježi Muslim u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na oprosnom hadžu rekao: "Ittekullaha fin nisa, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillah." A u drugom rivajetu, u drugoj predaji, bi emanetillah. Wastahlaltum furujahum bi kelimatillah. Vi ste uzeli te žene na emanet kod Allaha. To je vama emanet. I postale su vam dozvoljene, njihova stidna mjesta su vam dozvoljena zbog Allahove riječi. Šta je Allahova riječ? Islamski učenjaci imaju različita mišljenja. Najispravnije mišljenje je da je Allahova riječ, da je ovdje kelimetul haq, kelimetul tevhid, la ilaha illallah. Jer čovjek koji nije od ove riječi, nije pripadnik ove riječi, ne može oženiti muslimanku. Znači, nevjernik ne može oženiti muslimanku. Pa mora da bi oženio muslimanku, mora kazati, izgovoriti la ilaha illallah i mora joj dati minimalno pravo da bi bio u krugu islama, da bi imao pravo da oženi muslimanku. Pa je to ta riječ, znači na osnovu koje je čovjek oženio, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Ittekullaha fi nisa", bojite se Allaha kada su u pitanju vaše žene. Pa je znači to lijepo ophođenje i ta pravda prema supruzi, ona je sastavni dio čovjeka koji je bogobojazan, sastavni dio njegove vjere. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Nu'mana ibn Bešira, kada mu je njegov otac Bešir poklonio jedan poklon. Pa je kazala majka njegova, kaže: "Nećeš mu to, kaže, dati dok ne odeš pitati poslanika sallallahu alejhi ve sellem." Pa ga je upitao o tome, pa ga je, kaže mu: "Imaš ti druge djece?" Kaže: "Imam." "Jesi svima dao isti poklon?" Kaže: "Nisam." Pa je rekao: "Ittakullah wa'dilu fi evladikom." Kaže: "Bojte se Allaha i budte, bojte se Allaha u pogledu vaše djece i budite pravedni među njima." Pa znači bogobojazan treba biti i prema samom sebi, i prema supruzi, i prema djeci. Treba biti prema robovima. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na smrtnoj postelji govorio: "Es salatu salah wa ma malakat aymanukum." Kaže: namaz i ono, kaže, što posjeduju vaše ruke, to jeste bojte se Allaha u pogledu vaših namaza i bojte se Allaha u pogledu vaših robova koji su vašem vlasništvu. I došlo u hadisu kod imama Ibn Asakira u njegovoj povijesti od Ibn Mesuda radijallahu anhu, koji ima vjerodostojan lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ittekullaha wasilu arhamakum." Kaže: "Bojte se Allaha i spajajte rodbinske veze." Pa bogobojaznost treba biti kad su u pitanju rodbinske veze. Bogobojaznost treba biti kada je u pitanju hajvan, životinje. Došlo u hadisu Sehla ibn al-Hanzarije radijallahu anhu, koga bilježi imam Tirmizi, koji ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ittekullaha fi hadihi al-bahaim al-mu'jama." Kaže: "Bojte se Allaha kada su u pitanju ove nijeme životinje." Koje ne govore. Znači, životinje ne može kazati šta joj je. Može je čovjek, znači, izmarati, može je mučiti, može je, a ne zna ona kazati šta joj je. Kako došlo kod imama Ebu Davuda i Sidžistani u njegovom sunenu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio jednu životinju, jednu devu. Prišla mu je deva i počela plakati pred poslanikom. Suza suzu stiže. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Čija je ovo životinja?" Kažu: "Jednog dječaka od Ensarija." Pa ga je pozvao. Kada je upitao: "Je li to tvoja životinja?" Kaže: "Jeste." Kaže: "Ittakullaha fi hadil baha'im." Kaže: "Bojte se Allaha kada su u pitanju ove životinje." Kaže: "Fa innahu shaka ilayya annaka tuji'uhu wa tud'ibuh." Kaže: "Ova mi se životinja malo prije žalila da je ti, kaže, patiš glađu i da je izmaraš teškim poslovima. Ne hraniš je dovoljno da bi mogla, znači, izdržati te poslove." Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Bojte se Allaha." Pa je takva, znači, vezana za cijeli čovjekov život, za sam njegov okoliš. Došao je čovjek poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kako došao hadis Ebu Hurere, i kaže mu: "Ja Rasulullah, inni uridu sefer, fe ausini." Kaže Allah poslanič, kaže: "Nanijetio sam da putujem." Kaže: "Pa daj mi nekakav savjet. Daj mi, oporuči mi nešto što će mi koristiti na mome putu." Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže: "Alejke bi takva Allah od tekbiri ala kulli šaraf." Kaže: "Budi bogobojazan
Jer bogobojaznost čovjeka opada na putu. Izmori se čovjek, ponekad sebi daje olakšice koje nemaju nikakve osnove u šerijatu, jer put je, jel tako, dio džehennema ili dio azaba, kako je došlo u hadisu. Pa kaže, boj se Allaha, kaže, i donosi tekbire kada god ideš ili se penješ uzbrdo. Sunnet je na putu, kada čovjek ide, kada putuje, bilo autom, bilo autobusom, bilo čime, kada se penje, da donosi tekbire. A isto tako kada silazi, može govoriti subhanallah i sl. O tome o zikrova, poslanik u ome hadisu, kaže, imaju hadisi kod Buharije koji govore o tome, kaže, donosi tekbir kada se god penješ na brdo. Pa je to sunnet poslanika, sallallahu sallam, kome nas je poučio. Jer koliko se god penjao na to veliko brdo, Allah je najveći. Pa čovjek donosi tekbire, znači, time veličajući stvoritelja, te barake, oteale. I došao od Isu Ebu Zera, da je čovjek rekao poslaniku, sallallahu sallam, kaže, Allah poslanič, kaže, oporuči mi nešto. Pa mu kaže, poslanik, sallallahu sallam, alejk je bit tako Allah, budi bogobojazan. Fa innehu ra'sul amri kulli. Kaže, bogobojaznost je osnovna stvar sve. Nema ništa bolje od bogobojaznosti. A drugo se predaje i kaže, fa innehu jima'u kulli khair. Takva bogobojaznost je sakupila svako dobro. Sakupila je svako dobro. Pa je bogobojaznost, znači, osnovni cilj čovjekovog ibadeta, znači da dođe, jer ako bi ibadetio, a ne bi bio bogobojazan, njegov ibadet je znači onako samo forma bez suštine. Nema znači on praktičnog nikakvog rezultata, jer takva bi morala čovjek, inne salate tenhanil fahšaj ul munker. Nama sprečava čovjeka da čini bestidne stvari i da čini zlo. Pa znači koga njegov namaz ne odvrati od toga, znači nije urodio plodom shodno griješenju koga čini u toj mjeri. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, inna Allaha yuhibbu al-abde at-taqiyya al-ghaniyya taqiyya al-khafi. Kaže Allah voli roba koji je bogobojazan, koji je bogat, misli se duševno bogat, to jest ono bogatstvo što smo rekli u prvom hadisu koga smo spomenuli, da mu Allah učini bogatstvo njegovoj duši. I kaže el-khafi, to je pobožnjak koji je nepoznat. Nije znači pobožnjak koji iziđe na ulicu, vidiš ga izmoren od ibadeta, na čelu mu frga kao jabuka izrasla, tako biljeg da čini seđdu, vidi se nužno. Jer to nije spomenuto znači u Kur'anu, to što spominje simahum fi wujuhim min athari sujud, da se vide njihove tragovi od seđde, to nije taj biljeg koga ljudi vide na. Jer od tabina je bilo koji izgovorili, kažem, Allah, 80 godina klanjam, nemam kar je tog biljega. 80 godina sam Allahu na seđdu. Danas ljudi zavežu ora, prepole ora, zaveže na večer i pritisne ga, znači zaveže ga, stegne ga jako i ujutro, znači bileg, kao da je, znači, godinu dana provio na sežutu, kao da glavu nije dizao. To nije ciljano, znači, tim, nego je, kaže se, nepoznati pobožnjak. Dođe među ljude, on je kao i ostala raja, ali u stvari on kad se ostane svojim gospodarom, on je nešto drugo, on vrijedi za umet takvih, ti drugi, jeli. To uzvišen je Allah volio svoga roba. I dobio je poslanik sa osvijem kako je došlo u hadisu, Allahume inni es'eluke el huda wat tuqa wal afafe wal gina. Kaže, Allahu dragi, ja te molim za uputu i bogobojaznost i čednost i bogatstvo. To bogatstvo znači čovjekove duše. Pa je takva osnovna stvar znači oko koje se kruži i ko uspije sebi, ko uspije biti od bogobojaznih, on je uspio znači sebi priuštiti najbolje i ne smije tamo što ga prođe u dunjaluku. Jer uzvišeni Allah poručuje takvu bogobojaznost prvima i posljednjima, pa kaže: "Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Mi smo poručili onima kojima je data knjiga prije tebe i tebi budite bogobojazni. Pa je bogobojaznost znači osnovna stvar i čovjek se treba truditi znači da posveti vremena nešto sebi i svome srcu. Jer ponekad taj tempo brži života čovjeka odvede sa, znači, iz tog kolosijeka njegovog, odvoji ga sa tog puta kojim ide, pa nekakvim tamo puteljcima, znači, hoda i gazi, a u stvari nije to put kojim je hodio poslanik sallallahu alejhi ve sellem do zadovoljstva svoga gospodara za ođele. Pa čovjek, znači, treba gledati da nađe vremena za sebe i
da pazi na svoje srce i na bogobojaznost. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ